Danas su u Somburu svečano položeni venci na spomen obeležje boraca Narodno-slobodiločkog rata, spomenik borcima Crvene armije i spomenik žrtvama fašističkog terora na Vidovdanskom trgu povodom obeležavanja 9. maja dana pobede u Drugom svetskom ratu. Vence su položile delegacije grada Sombora, ambasade Ruske federacije, Subnora, Vojske Srbije, Društva Srpsko-Ruskog prijateljstva, Asocijacije žena, Kola srpskih sestara i predstavnici Udruženja penzionera. Nakon polaganja venaca na spomenike palim borcima, gradonačelnik Sombora Antonio Ratković, predsednik Skupštine grada Sombora Zoran Rus i prvi sekretar ambasade Ruske federacije Igor Kiselev upisali su se u knjigu sećanja. Gradonačelnik Antonio Ratković, predsednik Skupštine grada Zoran Rusi, član gradskog veća Slobodan Stanić, pre svečane ceremonije polaganja venaca organizovali su svečani prijem u zgradi gradske uprave, kome su prisustovali predstavnici ambasade Ruske federacije, Vojske Srbije i delegacija Subnora.